Podvožnjak u polju najbolje oslikava brigu i ažurnost lokalne samouprave u rešavanju problema građana. Zapušten, otpadom zatrpan i neprohodan podvožnjak povezuje naselje polje razdvojeno prugom. Kao što vidite, ovaj podvožnjak je izgubio svoju namjenu i funkciju isključivo zbog nemara nadležnih službi. Nova vlast će brinuti o bezbjednosti naših sugrađana na način što će postojeći podvožnjak rekonstruisati, modernizovati te obezbijediti siguran prolaz pješacima uz adekvatnu rasvjetu koja je neophodna da bi se pješaci osjećali sigurno dok u noćnim satima prolaze podzemnim tunelom. Ovim rešenjem bi se polje mnogo bolje povezalo i olakšao bi se život stanovnika ove mjesne zajednice. Rekonstrukcijom ćemo obezbijediti prilaz za osobe sa invaliditetom, jer će ljudi za 21. vijek jednako brinuti o bezbjednosti svih građana. Zato, bar za 21. vijek.